Metar, može Nacu da pozdravi u jednim aplauzom. Ajde Njegoše. Ne ideš, Njegoše. Ajde da vidimo ovoče iz Brčkog. Moj Velimir. Tičić, Dragoslav, Kotor Varoš. Hoće li bacat Rajko Ražević? Neće. Evo organizator je dozvolio pobjedniku Radovanu da baci jedan hitar za publiku. Ajde Rašo da vidimo sada. Hitac za publiku. Opet dobar. Može na pauze. Ako ćeš, možeš i ponoviti, kaži sama. Ponovi se, Raša, ponovi još jedan. Ako žena ne djeće kamera. Očekujemo glavnog sudiju da dođe ovdje do bine i da proglasimo pobjednika šampiona i vice šampiona. Čestitamo Raš. Svaka čast. Kažu Crna Gora ne radi. Aj nek baci neko s Crnog Gora. Vidite, brota mogu da izmerite, molim. To sam moravio. Ajde Raš. Koji ste se takmičili u bacanju kamena s ramena, jedan zajednički snimak, fotografisanje za uspomenu i dugo sjećanja od fotoreportera, kamermana, koji će obilježiti vaše, koji su obilježili ovo takmičenje ovdje na 57. Kočićevom sporu. Evo, čekajte malo i Savana, prvog čovjeka ovog organizacijalnog odbora,
Zeković. Za jedan zajednički snimak. Crna Gora. Dormitor. Pa nije mi prvi put, ja mislim da nema skupu više od Bosna Zidanča. Dole su televizijske ekipe, koje su sve bilježile snimale. Sam došao ovdje, mislim da ovo malo ko može organizovati. Ovo što sam ja obišao, znači ovo je... Samo da kaže da je Korida danas u 15 časova. Kada sam ni prošao, to je odmah pobjeda. Polufinale i finale borbe. Kakvi će danas biti otišao. To je najstarijatska disciplina. Važno je, ljudi, važno. Ovo ne treba dobro iskreno, trening, formu, stvarno jedan prolaze godine, ali dobro, drži se još. Pa, 39 godina, ono idealnije bi bilo da je 27, 30, ali dobro, dobro i sad. Pa da mogu osvojiti još čivarac. Hvala i vama, že je bili. E, nije manje ti ovo, 17, 20, ništa. Dobro. Zeković, robo. S vama zajedno, kao obični građane, oni su danas u službi naroda, u službi države, pa poželimo im što manje posla i poručuju